Dobar dan svima, ja sam Pinja Poljaković i dolazim iz WWF Adrije, World Wild Fund for Nature. Ova mala panda u desnom kutku, vjerujem da svi znate za nju. I ovom prilikom ću predstaviti naš projekt Eurolarge Carnivores koji je započeo prošle godine, ali kao što je Neme već malo prije najavio, taman onda kreću tek aktivnosti nakon godinu dana, tako da ću predstaviti što smo do sada napravili i što planiramo u iduće 4 godine. Što bi isto zamolila, s obzirom da malo kasnimo s agendom, a vjerujem da svi želimo popiti kavu kad tad, da mi samo date znak kad sam negdje na pola puta da se eventualno ubrzam. Hvala. Dakle, tema ovog projekta je jednostavno rečeno poboljšanje suživota ljudi i velikih zvijeri u Europi kroz komunikaciju i prekograničnu suradnju. Ovo je dva termina koja smo danas puno puta već čuli. Velike zvijeri, kao što je Neven u početku najavio, su karizmatične vrste i koliko god da su karizmatične, nažalost, nisu svima jednako drage. U Europi živi pet vrsta velikih zvijeri koje su sve zaštićene prema direktivi o staništima EU. To su vuk, smeđi, medvjed, eurazijski ris, iberijski ris i gorska kuna. U Hrvatskoj radimo naravno na 3 vrste koje mi imamo, dakle gorska kuna ne živi tu, ona živi samo na sjeveru Europe, a iberijski ris također u Španjolskoj i Portugalu. Tako da se fokusiramo najviše na vuka i smeđeg medvjeda. S obzirom da već postoji veliki live projekt na temu risa, Life Links, kojeg provodi, ako se ne varam, Veterinarski fakultet i Udruga Biom, mi smo se fokusirali na ove 2 druge vrste. Inače, i vuk i smeđi medvjed su zaštićeni, međutim, medvjed kod nas ima kvotu odstrela, tako da se događa kod vuka nešto slično kao i kod ptica. Imamo problem s krivolovom, pa je i to jedna od tema ovog projekta, zašto se to događa i kako to spriječiti. RIS, odnosno Life RIS Links projekt koji provodi Biom i Veterinarski fakultet, je isto jedan predivan projekt, budući da kod nas postoji, ako se ne varam, samo 40 risova u ovom trenutku, ili manje, jel? Klimaš glavom. Kroz Life Links projekt će napraviti reintrodukciju nekih 19 jedinki na području Slovenije i Hrvatske i držim figa da stvarno uspije, to je hvale vrijedan projekt. Inače, u europskim zemljama više od 24 zemlje imaju prisutnost barem jedne od ovih 5 vrsta i utoliko je to i razlog što postoji već 36 live projekata o velikim zvijerima znači financiranje od Life-a između 2000. i 2015. godine, ne znam podatke za ovo zadnje razdoblje. Ono što je možda problematično ili možda bolje reći izazovno u tom smislu je da postoje različiti lokalni pristupi i rješenja, ali se rijetko dijele na europskoj razini. Dakle, svaka zemlja se bavi u svojim nacionalnim okvirima, u svom nacionalnom kontekstu sa izazovima sukoba, upravljanja, monitoringa vrsta, ali se nažalost nema nekakve sustavne prekogranične suradnje i onda jednog zajedničkog plana upravljanja kako populacijama, tako i vrstama. I zato je naš projekt tu. Jedna od stvari je stvaranje i održavanje europske mreže dionika. Tko su dionici na temi velikih zvijeri? To su lovci, pastiri, poljoprivrednici, pčelari, novinari. Naročito ću naglasiti novinare, s obzirom da vjerojatno svi vi ste vidjeli ili jako bombastične naslove tipa krvoločna zvijer napravila masakr, ili onda s druge strane nekakve vrlo romantizirane varijante. A mi želimo zapravo educirati ovim projektom i novinare kako da pristupa u problemu, kako da pristupa u temi, koga da zovu, da ne pišu senzacionalističke naslove, da nije uvijek crven kapica i vuk, već da imaju jedan dijapazon ljudi koje mogu nazvati i znati da će dobiti provjerenu informaciju. Naši dionici su često puta međusobno u nekakvim ili konfliktima ili međusobno ne komuniciraju dovoljno. Dijalog je jako teško uspostaviti i u nacionalnom okviru, a još više prekogranično. Tako da ova europska mreža dionika je jedan veliki pothvat i s velikom svrhom, a to je dakle
i razmjena i omogućavanje najboljih praksi i u komunikaciji, kako među dionicima, tako i prema javnosti, i u senzibilizaciji prema temi, i u praćanju, ublažavanju i sprečavanju šteta, jer svi ti sukobi često upravo nastaju radi šteta, a te štete, koliko god postoje od štete, možda bi se mogle spriječiti. Dakle, jedna bolja prevencija, ono kako se kaže, bolje spriječiti nego liječiti. Često se puta fokusiramo na odštete umjesto možda na prevenciju štete. I stoga će se pokušati razmijeniti sve najbolje prakse na europskom tlu kako bi se implementirale tamo gdje još nisu. I naravno provedba zakona za sve te relevantne dionike koje žive i rade s velikim zvijerima. Nama je jedan od glavnih pristupa upravo poboljšanje suživota s velikim zvijerima u Europi kroz komunikaciju i suradnju. Suživot je moguć i to je ono što će biti nekakva glavna poruka, ali naravno da ne možemo samo reći suživot je moguć, vi morate prihvatiti medvjeda i vuka, to je to, oni su naši susjedi. Nego pokušati naći rješenja, odgovore na pitanja zašto uopće dolazi do sukoba i koja su potencijalna rješenja. Dakle, izaći na teren, razgovarati s ljudima, razgovarati s onima koji imaju štete, vidjeti kakve su njihove preventivne mjere, vidjeti znaju li uopće što mogu napraviti, kako dobiti subvencije, kome se javiti. Tako da, mislimo da je suživot moguć i vjerujemo da nakon 5 godina ćemo barem imati jedan korak naprijed ka boljem suživotu. Ovo što sam već rekla, poticanje prekogranične razmjene izgradnjom najboljih praksi iz cijele Europe. Europa je ogromna, zvijeri su velike, a svaka, ne čak i država, nego pojedinačne županije ima vlastite probleme. Dakle, problemi sukoba između ljudi i vuka nisu isti u Gorskom kotaru, u Lici i u Dalmaciji. I sad zamislite kad mi pričamo u Hrvatskoj različita iskustva, kakva je tek šarolika slika kada pričamo o razini Europe. Tako da, samo ako se stvarno svi čujemo, komuniciramo i vidimo što imamo na terenu i što se može učiniti, promjena je moguća. Korištenje, kako se to radi, upravo korištenjem transdisciplinarnog i inkluzivnog pristupa, velike i teške riječi, ali vrlo jednostavne za shvatiti. Dakle, pozivanjem svih ovih dionika koje sam navela, ali na svim razinama, dakle u svim ovim državama, kako bi podijelili svoje znanje. E sad, o čemu ja pričam kad pričam o toj Europi? Unutar ovog projekta provodi se kroz 16 zemalja, i uključeno je 16 partnera. Većinom su to WWF-ovi uredi po ovim državama koje vidite, plus još organizacija Eliante iz Italije, te dva instituta. Kao što vidite ovdje gore, u Norveškoj, Švedskoj i Finskoj, tu je jedna populacija, tako da oni rade kao jedan tim, a onda imamo i druge populacije, dakle centralna Europa gdje su uključene Poljska i Njemačka, onda Španjolska i Portugal koji rade zajedno najviše, Slovenija, Hrvatska, Francuska, Austrija, Švicarska i Italija kao jedan dio i mi spadamo u taj pomalo alpine dio, iako smo i Balkan i Dinarik, ima nas svugdje. Moram priznati da pošto smo mi WWF Adria zaduženi i za Hrvatsku i za Sloveniju je još jedan dodatan izazov, budući da sam ja Dalmatinka s nedavno zagrebačkom adresom, razumijeti Slovence ponekad vrlo teško, ali evo nekako uspijevam i još jedan benefit projekta što ću naučiti slovenski vjerojatno, te Rumunjska, Ukrajina, Mađarska i Slovačka kao karpatska regija. Naravno, svi zajedno radimo cijelo vrijeme, ali pošto se radi o populacijama, onda se ipak formirao timovi kako bi zajednički mogli upravljati bolje projektom. Ciljane populacije su različite u svakoj zemlji. Kao što sam rekla, mi smo u Hrvatskoj i Sloveniji se više fokusirali na vuka i medvjeda, ne samo iz razloga što već postoji projekt kojeg sam navela na Risu, nego iz razloga što najveći sukobi između ljudi i velikih zvijeri nisu na Risu, nego upravo na vuku i medvjedu. Tako da, s obzirom da je naša tema poboljšanje suživota, odlučili smo da je vuk još uvijek nekako na margini u projektima, nekako ga još uvijek malo izbjegavamo, jer je vrlo sklizak teren i vrlo konfliktna tema,
Tako da, eto, ohrabrili smo se i uzeli Vuka u ruke. Evo jedan mali, čisto znam, neki možda ne vole brojeve i slova, ali ja volim, pa evo podijelit ću s vama koliko otprilike imamo ovih velikih zvijeri u Europi. Jedinki vuka imamo oko 12.000, medvjeda 17.000, gorske kune 1.000 i risa oko 9.000. Na hrvatskom tlu imamo između 900.000 medvjeda, ovisi kako koje godine, manje od 200 vukova i manje od 40 risova za sada, nadam se da će biti drukčije. Tako da neki se pitaju u medijima imamo li previše vukova. Ja ću samo reći da to pitanje uopće nije na mjestu ako kažemo da imamo 4 milijuna ljudi u Hrvatskoj, 200 ili i pol, mislim da je pola već otišlo, 200.000 pasa i 200 vukova. Pa sad, s obzirom da je vuk neki pradjed psa, on volim pse, nemojte me krivo shvatiti, ali mislim da 200 vukova na teritoriju Republike Hrvatske nije previše. Pitanje je samo kako da mi pronađemo načine mogućeg suživota. E sad, da bismo to uspjeli, imamo brojne aktivnosti, s obzirom da smo svi već malo željni kave, neću pretjerano ulaziti u svaku od njih, ali naravno, kada pričamo o razmjeni znanja i novih perspektiva, onda je užasno važno iskupljati podatke o svim ekonomskim, društvenim i ekološkim utjecajima velikih zvijeri, tako da je to jedna od naših aktivnosti. Već je u online provedbi skupljanje, odnosno platforma, instrumentima najboljih praksi. Postoji i mreža za prekograničnu nacionalnu razmjenu na tom online sajtu kojeg ću vam kasnije pokazati. No ono što je možda najbolje uvijek funkcionira je jedan dijalog i suradnja kroz konferencije, kroz radionice, tako da imamo jedan pregršt radionica i konferencija tokom ovih godina gdje ćemo razmjenjivati znanja i iskustva, držati treninge za lokalne aktere zaštite i upravljanja i putem svega toga zapravo davati jednu podršku provedbi mjera za ublažavanje šteta i jačanje komunikacijskih kapaciteta svih dionika i međusobno, ali i svih prema javnosti. Dosadašnje aktivnosti su jedna kompleksna web stranica na 16 jezika koja je interaktivna gdje ljudi zapravo uvijek mogu prijaviti svoj problem, svoju priču, primjer dobre prakse, primjer problema i onda se zapravo može stvarati jedan zanimljiv dijalog. Komunikacijska strategija i plan je također bila vrlo izazovna s obzirom da svaka zemlja ima svoje probleme, svoje ideje, svoje nacionalne, svoje zakonodavstvene okvire. Vrlo je zanimljivo vidjeti koliko zapravo Hrvatska, kad često mislimo da je Zapad ispred nas, ali u ovom slučaju stvarno moram pohvaliti Hrvatsku na ovu temu i reći da mi isto tako dajemo dobar primjer drugim zemljama. U Hrvatskoj imamo prisutnost velikih zvijeri zapravo od uvijek, dobro, ris jedno vrijeme nestao pa je reintroduciran, ali mogu reći da smo se dobro pripremili, naravno trebamo još puno raditi, ali za razliku od nekih zemalja mi imamo i kako se zove, plan upravljanja za sve tri velike zvijeri, i akcijski plan, i monitoring, i povjerenstvo za velike zvijeri, u kojem, nažalost, nitko od NGO-a još nije. To bi isto voljela da se promijeni u budućnosti. Imamo i interventni tim, i vještake za procjenu šteta. Jedan cijeli spektar onoga što neke zemlje još uvijek nemaju. Tako da, trebamo puno raditi, ali imamo šta i za pokazati. Mapu dionika radimo na način da je svaka država imala, u svakoj državi je provedena radionica sa dionicima, mi smo je proveli dakle u Hrvatskoj i Sloveniji i mogu vam reći da je bilo jako zanimljivo pozvati sve te dionike koje sam navela za stol, dakle došli su i predstavnici parkova zaštićenih područja i novinari i profesori s veterinarskog fakulteta i ministarstvo zaštite okoliša i svi oni ostali koje smo naveli, dakle lovci, pa se stočari, poljoprivrednici i svi oni za istim stolom. I onda smo ustanovili da zapravo nije toliki problem sukob između ljudi i velikih zvijeri, nego sukob između ljudi i ljudi. Svako od nas ima nekakvu drugu viziju kako bi se trebalo upravljati tim velikim zvijerima. I zapravo je između nas ljudi da se dogovorimo koji je nekakav konsenzus koji će odgovarati svima.
Tako da, takve radionice smo proveli u svim zemljama ovog projekta i uskoro će biti publicirana dakle, jedan sažetak nalaza rezultata svih tih različitih priča. Ja bih možda naglasila jedan citat iz radionice od jednog stočara koji je možda sukus cijele ove priče, a on je rekao: meni nije važno kome ću ja prodati svoju ovcu, je li to čovjeku ili vuku, bitno je da dobijem novac. Dakle, to nam isto nešto govori. Problemi s oštetama su postojali i veliki, na sreću u zadnje vrijeme svi kažu da je situacija puno bolja. Naravno, na terenu često puta prevencija isto nije onakva kakva bi trebala biti, tako da prostora za rad ima puno. Imali smo i jednu veliku konferenciju nedavno u Goslaru u Njemačkoj sa preko 300 sudionika, od toga većinom dionika. I budući da sam ja po struci sociologinja i radim ovdje kao komunikatorica na projektu, meni je bilo užasno divno vidjeti jednu konferenciju koja se ne sastoji samo od environmentalist, biologa i sličnih, nego su bili i novinari, i sociolozi, i psiholozi. Dakle, jedan potpuno šaroliki pristup temi iz puno različitih rakursa, a naravno i oni najvažniji u cijeloj priči, dionici. Dakle, imali smo primjere u tih 5 dana čuti bezbrojne primjere i stočara, pastira, poljoprivrednika, pčelara, koji su bili njihovi problemi i izazovi i kako su oni to riješili. Vrlo inspirativna konferencija. Budući aktivnosti, evo, volimo konferencije, je uskoro u Austriji Međunarodna konferencija o zaštiti stoke, gdje će se, dakle, razmjenjivati najbolje prakse, te će također biti publicirano. Mislim da je to jedno vrlo, vrlo važno, vrlo važna konferencija, budući da stvarno primjera ima dobrih, a nekad zapnemo i kupu se samo jedna vrsta električnih ograda koje možda uopće nisu dovoljna zaštita za vuka, ali ljudi dovoljno ne znaju. Tako da je poanta te publikacije koja će nastati isto dati jedan dodatan edukativni moment dionicima. Ovo je publikacija rezultata radionica s dionicima, sam već rekla. E sad, nadovezujem se i na temu koju je Mate malo prije pričao, radionica o kriminalu povezanom s divljom florom i faunom, tako sam vidjela da se službeno zove, odnosno wildlife crime na engleskom, gdje bi možda mogao onda i Bion sudjelovati. Dakle, jedna radionica koja će okupiti različite dionike uključene u prevenciju kriminala kod velikih zvijeri. Znači, inspekcije, lovne inspekcije, granične policije, sudstvo, budući ako kod nas još uvijek to nije dovoljno razvijeno. I jadan vuk završi samo negdje nekad u jarku ili skriven i niko za njega više nikad ništa ne zna. Komunikacijski treninzi za dionike, dakle, na jedan način će se pokušati konsenzusno usmjerenim komunikacijskim i medijacijskim pristupima napraviti brojne radionice. Dakle, prvo će imati trening na nacionalnoj razini od Elmanuer instituta, gdje ćemo, dakle, educirati u svakoj državi osobu koja će onda biti budući trener za sve buduće radionice na nacionalnoj razini. Tako da se nadam da će onda biti dijalog još lakši i češći i uspješniji. Da, samo prije nego što vam zahvalim, bih voljela pokazati vam jedan filmić koji smo nedavno snimili. Budući da možemo puno pričati, ali mislim da smo svi mi kao mala djeca najviše volimo ipak one pričice, audiovizualne, tako da... Sie kommen zurück. Und die Dinge werden sich ändern. Vem, že tu žiju. Su tu. Ma vie ne serait pas la même sans lui. Eines Morgens waren sie da und hatten 3 Tiere getötet. Napriek tomu, že je celoročne chránený, nelegálny lov pokračuje. Časť domáceho obyvateľstva sa ich obáva. Ich bin fasziniert von seiner Schönheit, von seiner Intelligenz. C'est l'emblème de nos vallées et c'est quand même un fort atout rustique. Ľudská nenávisť voči nemu môže spôsobiť v zásade len viac problémov. Die Ängste sind natürlich real bei den Menschen und die muss man auch ernst nehmen.
Donc j'habite à Luc de Béarn. Je suis berger à Luc de Béarn. Je suis berger l'été en montagne. Et j'aime ce métier parce que je suis au contact de la nature. J'aime beaucoup les animaux. Et je suis dans un environnement splendide. Ah oui, je le comprends. Je comprends tout à fait les craintes que peuvent avoir certaines personnes par rapport à l'ours ou d'autres grands canidés. Bon, c'est surtout les anciens. Autrefois, il y en avait beaucoup d'ours et ils ont eu beaucoup de dégâts. Et bon, ces craintes sont restées ancrées dans leur mémoire. L'image de l'ours, je l'utilise par rapport à la vente de fromage. Vu que je suis dans une zone à ours, dans le parc national, je mets l'empreinte de la patte de l'ours sur mes fromages, ce qui valorise encore plus le fromage. Mais moi, je pense que l'ours, les loups, les grands prédateurs ont le droit de vivre comme nous, hein, ils font partie de l'écosystème. Ça serait dommage qu'ils disparaissent. Je vois la cohabitation avec les grands carnivores de manière à ce que bon, moi, je dois surveiller mon troupeau avec mon patou et être très vigilant toute la journée et la nuit. Mais la nuit, la nuit, je dors, mais il y a le patou qui surveille. J'ai mis des filets électrifiés autour du troupeau et un patou, c'est tout. Ça suffit, largement. Motiváciou toho lovu šeliem v socializme bola aj taká, že proste horári nemali vtedy nejaké uspokojivé platy a často kompenzovali chýbajúce peniaze predajom kožušinových zvierat, ktoré ulovili počas zimných mesiacov. Tak to bolo aj so mnou, že mal som mladú rodinu, potreboval som peniaze, deti študovať chceli, tak som proste tie rysy lovil aj líšky, nielen rysy a vlky, v podstate aj preto, že sa dali ľahko predať do západných krajín a za veľmi pekné peniaze. No, to bol aj ročný plat jedna troška. No a teraz v podstate robím monitoring veľkých šeliem, zúčastňujem sa spolu v práci s ostatnými inštitúciami, ktoré to robia. A trošku mi to nahrádza aj ten lov, pretože ma teší, že môžem byť pri tom, keď sa spočítajú tie stavy zverí a vieme, koľko ich je a vieme o ich etológii viacej. No, podarilo sa mi zo pár pekných záberov rysa. V podstate je to rysica s mladými na fotopasci a to mi dáva také zadozučinenie na miesto trofeje. A tieto obrázky mi nahrádzajú vlastne trofej samotnú a nemusí to zviera zomrieť. Also bis vor 2 Jahren war das Thema Herdenschutz für mich überhaupt nicht akut und hatte vor 2 Jahren einen Wolfsübergriff auf meine Rinder. Freitag habe ich die kleinen Kälber frisch geboren gesehen und dachte, am Montag registrierst du sie und ziehst dann die Ohrmarken rein. Als ich die toten Kälber gefunden hatte, wusste ich sofort, dass es Wölfe waren. Ich wusste nicht, wie ich mich verhalten sollte. Ich hatte hier in der Gegend überhaupt noch keinen Fall von Wolfsübergriff. Losgefahren und habe mich mit dem Thema Herdenschutzhunde beschäftigt und habe auch wieder 10 Leute gefragt und habe 10 verschiedene Meinungen und 10 verschiedene Anleitungen gekriegt und habe dann irgendwann gesagt, jetzt machst du es einfach so, wie dein Hundeverstand dir das aus dem Bauch raus sagt. Ich bin der Meinung, dass nur Strom den Wolf fernhält von den Herden
und als I-Tüpfelchen quasi die Herrenschutzhunde. Und er verteidigt sein Territorium, so wie der Wolf sein Territorium verteidigt. Und der Herdenschutzhund ist 365 Tage im Jahr da. Da kann keine Batterie leer werden, da kann kein Zaun reißen. Der Herdenschutzhund ist da. Der Wolf ist unmittelbar um meine Herde drumherum, bis auf 100 Meter, haben wir jetzt durch Monitoring rausgekriegt. Er lässt es aber in Ruhe. Er traut sich an den Zaun nicht ran und er traut sich an die Hunde nicht vorbei. Wenn jeder bloß ein gewisses Mindestmaß an Herdenschutz betreiben würde, würden die Wölfe lernen, Weidetiere tun weh und würden sich auf andere Beutetiere spezialisieren. Našoj Gordani, glavno i odgovorno je za onu najtežu temu, a to su financije. Dobar dan svima. Dobar dan svima, Gordana Hruševar, ja sam voditelj financija u WWF-u Adria. Ja ću se vrlo kratko osvrnuti samo na financiranje live projekata ovoga. Jer, kao što ste vidjeli iz uvodnog predavanja, nema toliko puno live projekata u Hrvatskoj. Činjenica je da je Hrvatska 1/3 svog teritorija u Natura području i da bi zaista trebalo biti puno, puno, puno više projekata. Pretpostavljam da je zapravo i glavni razlog takvom slabom odazivu, odnosno slabom provođenju programa, veliki postotak sudjelovanja vlastitih sredstava u financiranju live projekata. To je razlog, eto, zato što i WWF Adria samo sa dva projekta, live projekta, sudjeluje na području Hrvatske, a ne znam da li bi uopće, s obzirom da smo još mlada organizacija na ovom području, i mogli si priuštiti jedan takav projekat, a da nas u to nije, neću reći, uvalila, ali uvukla naša WWF mreža. Ono što bi ja htjela iskoristiti ovom prilikom, a to je mali apel na ministarstvo, a pozdravljam inicijativu razvoja, odnosno bildanja kapaciteta nacionalne kontakt točke, da uspostave nekakvu kontinuitet u nacionalnom sufinanciranju live projekata, i to možda ne samo kod prijavljivanja novih projekata, nego možda da uzme u obzir i postojeće live projekte koji će možda upast možda u financijski problem u tijeku svog provođenja, pa da razmotre i tu mogućnost da izađu u susret uglavnom nama, nevladinim, neprofitnim organizacijama koje se bavimo ovom temom. Puno vam hvala. Imamo par pitanja, pa... Dobar dan, opet Danijela Hamidović, Hrvatska agencija za okoliš i prirodu. Ja moram priznati da je svaka komunikacija koja se odnosi na širenje svijesti javnosti, edukaciju novinara itd. pohvalna. Isto tako, što se tiče komunikacije, konflikta ljudi i velikih zvijeri, moram reći da je tadašnji Državni zavod za zaštitu prirode, kada je pripremao prvi plan upravljanja vukom za Republiku Hrvatsku, imao jednog od najvećih autoriteta u komunikacijskoj znanosti u Human Wildlife Conflict Managementu, a to je profesor Alistair Bath. Nakon tog plana napravljene su i mjere, i što se tiče električnih ograda, i što se tiče psa čuvara, tornjaka i tako dalje.
Nakon tog plana napravljena je revizija plana, koja je isto tako imala vrlo konkretne aktivnosti, ispitivanje svijesti javnosti i sada smo u trećoj izradi plana. Mi smo korisnik projekta, a izvodi ga udruga Karnivora Magna za Vuka, odnosno Biom provodi za Risa. To je znači već ulazimo u drugu reviziju. Mislim da bi ipak trebali voditi računa o već postojećim aktivnostima, postojećim konfliktima i tako dalje. Ono što smatram značajnim nedostatkom ovog LIFE projekta kao stručnjak i član povjerenstva za velike zvijeri je potpuno negiranje balkansko-dinarske populacije Vuka u provedbi ovog projekta, gdje je nama konkretno sink, gdje je Vuk nezaštićen i gdje je jedna tako respektabilna institucija poput WWF-a, mislim da je to trebala uzeti u obzir i prilagoditi stvarnom stanju stvari. U tom smislu bit ćete pozvani kao dionik kod izrade plana. Hvala. Hvala vama. Drago mi je čuti ovaj zadnji dio. Definitivno se slažem s vama što se tiče populacije zvijeri Dinara Pindus Balkan. Mislim, ja nisam biologinja po struci, tako da ne mogu pretjerano puno o tome pričati, radim kao komunikatorica i sociologinja, već sam rekla, ali s obzirom da ovaj LIFE projekt se mogao prijaviti samo na teritoriju Europske unije, nije bilo moguće ići dalje od Hrvatske, to je ono što ja znam. A drugo, postoji još jedan projekt Carnivora Dinarica koji radi na Sloveniji i Hrvatskoj, a i prijavili smo na Adrion projektu upravo za ovu temu, dakle koji će spajati cijeli balkanski teritorij, dakle našu populaciju koju dijelimo između 9 odnosno 10 zemalja, što je najveća populacija u Europi. Evo još jedna mala pozitivna vijest je da prije točno tjedan dana, prošli utorak u Budvi, je osnovana, odnosno dogovoreno da će se osnovati regionalna platforma u sklopu Europske platforme za suživot između ljudi i velikih zvijeri. Dakle, bilo je 50-ak sudionika od Slovenije preko Hrvatske, Bosne, Srbije, Bugarske do Grčke. I dogovoreno je stvarno da će se osnovati ta platforma jer je to užasno važno. Naravno, ako Vuk je lovna vrsta u BiH, a nije u Hrvatskoj, imat ćemo sukobe, lovci će biti nezadovoljni. Dakle, moramo imati i komunikaciju, dijalog, prekograničnu suradnju, sistematski nekakav zajednički rad i harmonizaciju koliko toliku monitoringa, praćenja i upravljanja. Slažem se s vama i voljela bih da se Andreja Štefan, koja je voditeljica ovog projekta sa conservation strane, i vi, baš bi vas spojila da komunicirate dalje. Okay, kao komunikatorica shvatit će to za buduće. Ja sam tu tek par mjeseci, ali ovo je vrlo bitno stvar. Hvala vam. Svima dobar dan. Ja sam Ferdo Bašić, a dolazim iz Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, gdje obavljam dužnost predsjednika Znanstvenog vijeća za zaštitu prirode. Prenosim vam potporu Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti i čestitke za izvrsnu aktivnost, pogotovo svim ljudima koji su okupljeni oko kontakt točke našeg LIFE projekta. I pitanje našoj kolegici Poljaković, a i ostalim skrbnicima oko toga, moje pitanje je gdje ste Dabra zaboravili ili niste stavili? Dabar je nedavno, kolege šumari su ubacili, introducirali, kako se to već kaže, Dabra, i postigli šokantne, u pozitivnom smislu, kaj se broja grla tiče, rezultate. Ali, kao što i uvijek kad je broj velik, dolazi i ona druga dimenzija toga pitanja, a to je problem pravljanja velikih šteta poljoprivrednicima. I ne samo poljoprivrednicima, ulazeći u kanal, u sustave kanala, oni grade jer trebaju duboku vodu, zaustavljaju vodu, voda naravno prodire na površine i nanosi štetu, a Dabar je zaštićen. Pa molim vas, gdje je on u ovom svemu, je li zaboravljen ili ćete ga negdje možda ubaciti? Te posebnosti se često javljaju, pa ne bi bilo dobro da se
zaborave tako brojna danas vrsta od 4 komada, danas ih je preko 2000 navodno. Možete znati šta to znači? Hvala. Hvala puno na pitanju. Ima li koji biolog da mi kaže uopće je li dabar velika zvijer? Je li? Meni ne izgleda tako velik pa sad. Evo, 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 ja ću sad valjda zadnji put ove sesije live projekta Danijela Hamidović, Hrvatska agencija za okoliš i prirodu. Da malo specifičnije, viša stručna savjetnica za sisavce. Dabar, Castor Fiber, je vrsta sa dodatka 4 direktive o staništima, koja je u nadležnosti Ministarstva poljoprivrede. U praksi vam to izgleda ovako. Dabar je na popisu divljači sa trajnom lovostajom i bilo kakva radnja sa dabrom, rušenje brana, rušenje nastambi, izmještanje dabra, pa i onda u konačnici ubijanje pojedinih životinja, a mora proći zakonsku proceduru, prilikom čega korisnik ili podnositelj zahtjeva podnosi zahtjev Ministarstvu zaštite okoliša i energetike, koje prosljeđuje zahtjev Hrvatskoj agenciji za okoliš i prirodu. Taj zahtjev mi evaluiramo, vidimo da li je opravdan zahvat prema sukladno direktivi o staništima za dabra, te predlažemo rješenja i uvjete pod kojima se zahvat može izvesti. Plan gospodarenja dabrom prema pravilniku o strogo zaštićenim vrstama u nadležnosti je Ministarstva poljoprivrede. Plan gospodarenja dabrom smo dobili na mišljenje jedan puta, dali smo svoje primjedbe. Povjerenstvo za dabra koje uključuje članove iz Šumarskog fakulteta, to je profesor Grubešić, zatim Uprave za lovstvo Ministarstva poljoprivrede, zatim Uprave za zaštitu prirode, pokušava završiti taj plan od 2013. godine, od kada smo ušli u Europsku uniju. Što se tiče šteta, za štete su nadležni Uprava za lovstvo Ministarstva poljoprivrede. Mi smo pokušali dati smjernice i facilitatorski pristup, dajemo čak i smjernice ljudima koji nas zovu kako bi samostalno ublažili štete od dabra, a praksa u susjednim zemljama je sljedeća: u Bavarskoj, gdje postoje velike populacije dabra, ili u Poljskoj, odštete su otprilike u Poljskoj 10 milijuna kuna godišnje, u Bavarskoj između 250 i 750 tisuća eura godišnje. Postoje mjere za ublažavanje šteta, postoje vještaci, ali isto tako postoje educirani kadar koji pomaže ljudima kako da smanje štete u vidu žičanih ograda, u vidu postavljanja kontejnera na vodotoke, da se ponovo ne napravi brana itd. Da je naš sektor nadležan ili da postoji možda veća suradnja sa Ministarstvom poljoprivrede, taj plan bi možda bio gotov i možda bi ljudi i korisnici i dabar i ljudi mogli kvalitetno živjeti. Ali to je moje mišljenje kao stručnjaka koji se izuzetno dugo godina bavi ovom problematikom. A je li velika zvijer? Ne, dabar nije velika zvijer, ali u konačnici on spada, kao i vidra, u konfliktne životinjske vrste. I sa tim u mišlju pitanje je bilo apsolutno opravdano, jer tu zaista je, mislim, imamo mi i hrčka, ali nećemo sad o njemu. Ali on isto nije velika zvijer. Ali u svakom slučaju dabar će raditi sve više problema, dabar se širi, dabar je došao do Plitvica, ali eto, neke stvari se očito ne mogu pomaknuti s mrtve točke, jer je to zapravo zajednički proces u ovim turbulentnim vremenima. Hvala puno i na pitanju i na odgovoru. Evo, ovaj projekt se ipak zove Eurolarge Carnivores, pa možda je to ipak nije velika zvijera, ali odlična ideja za buduće projekte. Ovo je... Veliki je problem procedura. Molim vas, nakon što dabar počne graditi svoje nastambe, pa dok to ministarstva i povjerenstva riješe, što kažu Ličani, izjeo vuk magare, šteta nastane i teško ju je poslije kompenzirati. Hvala lijepa, ima li još pitanja ili idemo pit kavu? Mislim da je vrijeme za kavu. Hvala najljepše. Ja,
može samo još par informacija. Samo ovo što je kolegica spomenula vezano za nacionalno sufinanciranje. Mi bismo voljeli istaknuti da se Ministarstvo zaštite okoliša i energetike stvarno trudi da osigura to stabilno nacionalno financiranje i zajedno sa fondom i sa Hrvatskim vodama. To su tri institucije koje se zaista trude i mi se nadamo da ćemo u budućnosti imati i stabilno sufinanciranje svih LIFE projekata i svjesni smo toga da bi to i povećalo broj projekata u Hrvatskoj. Hrvatske vode eto sufinanciraju već 2 godine projekte. Nadamo se da će i ostali projekti biti sufinancirani, tako da evo, radimo na tome.